Dobro veče, ovo je Dnevnik 3, vijesti dana. Vučić, Zajevi i Rama večera su u Ohridu o konkretizaciji inicijative o takozvanom malom Šengenu. Dvije osobe poginule u slijetanju manje kamiona u Vrbas na cesti Krupa na Vrbas u Bočac. Policajci, agencija na državnom nivou više od 10 godina bez osiguranja u slučaju nesreće. Obilježena 30. godišnjica pada Berlinskog zida. Večera su se u Ohridu sastali predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, premijeri Sjever Makedonije i Albanije Zoran Zaev i Edi Rama, da bi nastavili razgovor o inicijativi za slobodan protok ljudi, roba, usluga i kapitala. Prije mjesec dana njih trojica dogovorili su konkretizaciju inicijative koja treba da ojača privrede tri zemlje i poveća atraktivnost za investitore. Najavljeno je da bi već u Ohridu mogle biti dogovorene konkretne mjere za realizaciju ove inicijative. Sastanak će biti nastavljen sutra, nakon čega će, kako je najavljeno, razgovarati sa predstavnicima međunarodnih organizacija i institucija. Liderima tri zemlje trebao bi se pridružiti predsjedavajući vijeća ministara BiH Denis Zvizdić, dok će Crnu Goru, koja ima rezervu prema ovoj inicijativi, predstavljati ministrica ekonomije Dragica Sekulić. Učešće Kosova, na kojem insistira Albanija, do sada nije potvrđeno. Dvije osobe su poginula, dvije povrijeđene u slijetanju vozila u rijeku Vrbas na putu Krupa na Vrbasu Bočac, potvrđeno je za BHT1 iz okružnog javnog tužilaštva Banja Luka. Riječ je o manjem kamionu jedne privatne firme, čiji su se radnici navodno vraćali sa posla kući. Tijela stradalih radnika izvukli su ronioci specijalne antiterorističke jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Uzrok nesreće se još utvrđuje. Glavni odbor PDP-a usvojio je zaključak kojim kategorički odbacuje svaku inicijativu ne samo SDA nego i bilo koje druge stranke iz federacije kojom se ustavno uređenje BiH dovodi u pitanje. Ovo je nakon sjednice izjavio predsjednik te stranke Branislav Borenović. Glavni odbor usvojio je i zaključak da je nepotrebno održavanje posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske 11. novembra na kojoj bi se raspravljalo o stranačkoj deklaraciji SDA. Danas smo dali punu podršku i inicijativi poslaničkog kluba SDS-PDP u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, predstavničkom domu, da se konačno odblokira rad predstavničkog doma i da se počne normalnije raditi posao u predstavničkom domu i donositi odluke koje su od značajnog interesa za građane Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Znamo da tamo stoji oko 50 raznih sporazuma na ratifikaciju vrijednih nekoliko, pa čak i milijardi konvertibilnih maraka, od čega najveći dio ide upravo za Republiku Srpsku. Policijski službenici na nivou Bosne i Hercegovine, policajci Direkcije za koordinaciju policijskih tijela granične policije SIPE, više od 10 godina rade bez osiguranja od posljedica nesretnog slučaja. Takvo osiguranje imaju policajci u entitetima i u većini kantona. Uprkos apelima agencije i sindikata, rješenje se ne nazire. Više od 10 godina državni policijski službenici nemaju kolektivno osiguranje u slučaju nesreće. Od ukupno 2242 zaposlena u graničnoj policiji Bosne i Hercegovine, premiju za lično životno osiguranje na dobrovoljnoj osnovi plaćaju 973 službenika. Napominju da uposlenici sami snose troškove. Ni policijski službenici Direkcije za koordinaciju policijskih tijela BiH nemaju kolektivno osiguranje, ali je sindikat omogućio svim uposlenima da budu kolektivno osigurani 24 sata dnevno. I u ovom slučaju uposleni sami snose troškove osiguranja. I policijski službenici SIPE nemaju osiguranje. Od Ministarstva pravde Bosne i Hercegovine tražili su smjernice u vezi sa zakonom predviđenom mogućnošću kolektivnog osiguranja zaposlenih od posljedica nesretnog slučaja. Iz Ministarstva pravde BiH sugerisano je da dostavimo Savitu ministara BiH informaciju o potrebi zaključivanja kolektivnog osiguranja te utvrdimo visinu premije. U vezi navedenog, agencija će u narednom periodu nastaviti sa poduzimanjem aktivnosti na rješavanju navedenog pitanja. Iz Saveza sindikata poručuju kako su ogorčeni činjenicom da još nikada nisu uspjeli uspostaviti socijalni dijalog sa Vijećem ministara Bosne i Hercegovine, konkretno u ovom slučaju Ministarstvom sigurnosti. Svojim, kako su kazali, ignorantskim stavom Vijeće ministara krši odredbe Zakona o radu u institucijama Bosne i Hercegovine i Zakona o platama, kao i međunarodne propise i konvencije koje je Bosna i Hercegovina ratifikovala.
Uvijek je jedan slogan, nema se novaca. Mislim da u ovoj državi ima dovoljno novaca da bi se primijenile, znači, zakonske regulative, da bi se ovo sve riješilo u 24 sata. Nismo nikad uspjeli, evo, ispred sindikata, koliko smo se god trudili, nismo uspostavili socijalni dijalog sa vijećem ministara, koji je u ovom slučaju poslodavac državnim institucijama, odnosno Ministarstvu sigurnosti. Što se tiče socijalnog dijaloga, vrata kabineta ministra sigurnosti BiH su uvijek bila otvorena za predstavnike sindikata policijskih agencija na nivou BiH i u proteklom periodu održano je više sastanaka o ključnim problemima, kao što je povećanje plaće policijskim službenicima na državnom nivou, izrade novog zakona o policijskim službenicima. I što se tiče nastavka dijaloga, naši odnosi i stavovi se nisu promijenili. Policijski službenici na nivou federacije imaju osiguranje kao i svi službenici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske na iznos od 10.000 maraka. Sarajevski, Hercegovačko-neretvanski, Tuzlanski kanton također imaju osiguranje. Imaju ga i policijski službenici Zeničko-Dobojskog kantona, ali sa najnižom premijom. U Unsko-Sanskom kantonu ovo pitanje još nije do kraja regulisano. Kako je kazao predsjednik sindikata policije USK, problem je tenderska procedura, pa su bili prinuđeni da putem sindikata omoguće kolektivno osiguranje. Na taj način smo na neki način sebe zaštitili u nekom minimalnom iznosu plaćanja tog osiguranja od 3 marke na mjesečnom nivou. Mi smo sigurno nekakvi taoci raznoraznih procedura tenderskih, pa tako i ovo. Dodatni problem, kako smo saznali iz policijskih krugova, je i taj da pojedine osiguravajuće kuće zbog internih pravila i procedura ne mogu osigurati državne policijske službenike zbog rizika koji nosi njihov posao. Prema podacima Udruženja poljoprivrednika Bosne i Hercegovine ima oko 20.000 junadi koja su tržišni višak, u isto vrijeme uvezla oko 30.000 tona junećeg mesa. Ovaj disbalans uticao je na povećanje broja utovljene junadi koju nema ko da kupi, zbog čega štetu trpe farmeri, upozoravaju bosansko-hercegovački poljoprivrednici. Od Vijeća ministara i Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa zatražili su uvođenje privremene mjere zaštite domaće proizvodnje od prekomjernog uvoza goveđeg mesa. Manji je problem, kažu, što još nije počeo izvoz dogovorenih 3.000 goveđeg mesa u Tursku. Ako se nešto uskoro ne riješi, ne isključuju ni proteste. To su vatrogasne mjere. Praktično, kad ima viška junad, onda se mole Turci da oni to prihvate, da se izveze, onda ljudi malo jednostavno ohlade od svog nezadovoljstva. Kao i sad ova mjera Ministarstva poljoprivrede, ona neće, Bog zna šta, to je dobra mjera u smislu, ajde, vlada se potrudila da nam pomogne, a tu nama pomoći nema, ako nama pomažu oni koji su vozili i do ovoga doveli. Znači, ova vlast ništa nije uradila za poljoprivredne proizvođače ni za domaću proizvodnju. Ljude su uvukli u posao sa tovovima, sa onim prvim sporazumom od početka godine s Turskom, od 15.000 tona da je dogovoreno da će ići u Tursku, ljudi ušli u posao, to jeste tolove, sad to sve stoji, uložili pare, a to su ogromni troškovi sad i pored ovoga što se ima koja stoje, koja su izašla iz turnusa onoga, to su ogromni troškovi za proizvođače svaki dan, jer to treba raniti, treba sve, a ne zna šta će sanjati. Vlasti u Indiji i Bangladešu naredile su evakuaciju gotovo pola miliona ljudi zbog ciklona Bulbul koji se približavao preko Bengalskog zaliva. Više od 60.000 ljudi evakuisano je sa sjeveristočne obale Indije, dok je vlada Bangladeša evakuisala 400.000 ljudi, navodi večeras BBC. Očekuje se da će vjetar duvati brzinom oko 120, a u naletima i do 150 km na sat. Rekli su meteorolozi u Bangladešu. Naveli su i da je moguće povećanje vodostaja rijeka i pojava velikih talasa na moru. Zbog najave ciklona zatvoren je veliki broj luka na moru i aerodroma u regionu. Oluja će, kako se očekuje, pogoditi Sundarbans, najveću šumu mangrova na svijetu u kojoj obitava bengalski tigar. Ciklon je već pogodio područje ostrva Sagar u zapadnom Bengalu, Indija. Očekuju se dvometarski talasi. Četiri pripadnika vojske Sirije poginula su sukobima sa snagama koje predvodi Turska na sjeveroistoku Sirije, prenijeli su sirijski mediji i opoziciona Sirijska observatorija za ljudska prava. Sukobljeni koriste teško artiljerijsko oružje. Turska je prošlog mjeseca izvršila invaziju na sjeveroistok ove zemlje da bi potisnula kurdske borce dalje od granice. Kurdske grupe pozvale su sirijske snage da zaustave tursko napredovanje. Sirijske trupe sukobile su se sa turskim vojnicima i borcima opozicije koju podržavaju
država Turska. Prošle sedmice turske snage zarobile su 18 sirijskih vojnika. Oslobodili su ih nekoliko sati kasnije uz posredovanje Rusije. 4 antivladina demonstranta su poginula, 108 ih je povrijeđeno u Bagdadu, rekli su irački zvaničnici. Ovo se dogodilo poslije podne kada su se pojačale višesedmične demonstracije nakon što je policija otjerala demonstrante sa tri glavna mosta preko rijeke Tigris. Policija je ranije danas na učesnike protesta u centru Bagdada pucala bojevom municijom. Navedeno je da su tri osobe poginule od vatrenog oružja, a četvrta od udarca patrona suzavca. Lider evropskih zemalja, članovi porodica, prijatelji i građani obilježili su na području Memorijalnog muzeja godišnjicu pada Berlinskog zida. Lideri Njemačke, Poljske, Mađarske, Slovačke i Češke prisustvovali su ceremoniji u Bernau-Strasseu, gdje je jedan od posljednjih dijelova Berlinskog zida koji je više od dvije decenije dijelio Njemačku. Prisutni su položili cvijeće u znak sjećanja na žrtve. Rušenjem Berlinskog zida označeni početak kraja vladavine komunizma ne samo u istočnoj Njemačkoj, nego u većini do tada socijalističkih država u Europi. Mi Njemci nećemo zaboraviti što je njihova borba značila za našu zemlju i za jedinstvo našeg kontinenta. Moć se udaljava od Europe, na primjer Sjedinjene Države sve više gledaju prema unutra, a međunarodno pravo gubi teren. Za nas Evropljane postoji samo jedan odgovor na ove izazove, a taj odgovor je Europa. Njemačka obilježava 30. godišnjicu rušenja Berlinskog zida, događaja koji je prethodio ujedinjenju te države. Tri decenije kasnije još traje debata o tome da li je pad Berlinskog zida, što je bio uvod u raspad istočnog bloka, bio slučajnost. Berlinski zid, simbol podjele i nedostatka slobode, počinje se rušiti 9. novembra 1989. godine. Tome je prethodila preskonferencija glasnogovornika komunističke partije DDR-a, koja ni po čemu nije trebala biti značajna. Privatna putovanja u strane zemlje mogu se prijaviti bez ikakvih preduslova, bez navođenja razloga putovanja i porodičnih odnosa, a dozvole se mogu izdati u kratkom roku. Na pitanje novinara kada mjera stupa na snagu, nespreman na ovo pitanje, Ginter Šabovski je nehotice rekao odmah. Stvarno sam se borio sa sobom i pitao se šta pokrećem sada. I tada sam odlučio reći, slobodno putovati vani i natrag znači da je zid pao. Oko 19 sati objavljena je vijest nakon koje je narod krenuo ka zidu i prolazima što je vodilo historijskoj promjeni. U euforičnom raspoloženju uskoro počinje rušenje zida. Policija je bila kod Brandenburške kapije tog dana, ali su nas pustili. Slobodno smo prošli. To je za mene bilo pravo emocionalno prosvjetljenje. To je bilo nemoguće zamisliti, ali daje vam do znanja da se sve može promijeniti. Nekadašnja zona smrti oko zida, gdje je u pokušaju prelaska poginulo oko 140 ljudi, postala je mjesto okupljanja gdje se slavilo, a istočni i zapadni Nijemci se doživljavaju kao jedan narod. 30 godina poslije, ostaci čuvenog Berlinskog zida svjedoče u jednom vremenu i predstavljaju turističku atrakciju. Izložba Hodajući kroz zidove povodom 30. godišnjice pada zida istražuje granice koje još postoje. To nije tako mnogo o Berlinskom zidu, nego o zidovima koje vidimo kao simbol mentalnih granica koje razdvajaju ljude jedne od drugih. Berlinski zid, obilježje sukoba između sovjetskog bloka i zapada, stajao je 28 godina, 2 mjeseca i 28 dana. Jevrejski studenti u Berlinu obilježili su 80. godišnjicu Kristalne noći kada su nacisti provodili teror nad Jevrejima po cijeloj Njemačkoj. Grupa od oko 30 studenata iz jevrejske tradicionalne škole zapalile su svijeće i čitala molitve dok ih je rabin pozvao da zajednički prevaziđu njemačku prošlost izgradnjom stabilne budućnosti za Jevreje u toj zemlji. Nacisti su na današnji dan 1938. godine ubili najmanje 91 osobu, spalili na stotine sinagoga i jevrijskih kuća. Vođa jevrijske organizacije Šabad u Berlinu rekao je da je odgovor na mrak i zlu prošlost stvaranje obrazovnog sistema i sadašnjost i budućnost. Najmanje dvije osobe su poginule, više od 30 je povrijeđeno u šumskim požarima koji su zahvatili sušom pogođenu istočnu obalu Australije. Nekoliko osoba vode se kao nestalo, uništeno je više od 150 domova. Oko 1500 vatrogasaca bori se sa više od 70 požara širom najmnogoljudnije australske države Novi Južni Wales. Intenzivni požari registrovani su na sjeveroistoku države gdje su vatru širili snažni vjetrovi. Više od 30 ljudi, među kojima su vatrogasci,
Podvrgnuto je medicinskom tretmanu zbog opekotina. Prijavljen je nestanak 7 ljudi u Glen Innesu. Kako danas stojimo, više od 70 požara gori u državi, 40 ih je nezadrživih i najmanje 5 na nužnoj razini. Tu je i tragična potvrda da su 2 života izgubljena. Najmanje 7 osoba je nestalo i žao mi je što moram reći da se taj broj može povećati. Što je još gore, prognoze vremena za utorak mogu značiti da nismo prošli kroz ono najgore. Taj požar već je uzeo 2 života i kako uspijevamo doprijeti do područja koja su bila odsječena, očekujemo nove lošije vijesti. Na stotine imanja je uništeno, ali otpornost, koordinacija i hrabrost te profesionalizam naših agencija za katastrofe sada su se pokazali u punom svjetlu. Istočni krak koridora 10 u Srbiji od Proseka do Crvene rijeke svečano je otvoren, čime je kompletiran autoput od Niša do granice sa Bugarskom dužine 86,8 km. Svečanosti su prisustvovali predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i predsjednik Bugarske Bojko Borisov. Na ovoj saobraćajnici od Niša do Dimitrovgrada ima 87 mostova i 5 petlji. Vrijednost istočnog kraka procijenjena je na 476 miliona eura. Htjeli smo san koji ćemo konačno da ostvarimo. Htjeli smo da se naše vrijeme meri kilometrima puteva i autoputeva, da ti kilometri budu vrijednost, da budu način na koji se izražavamo, da budu nova osnova, standard, polazište i ishod. Danas smo izgradili više tih kilometara, više nego za prethodnih 35 i 40 godina. U nastavku Dnevnika 3, između ostalog, pogledajte. Šta je od obećanog izgrađeno na koridoru 5C? Koji kako liječi migrante u Unsko-sanskom kantonu? Nagrada Kulturnom centru Trebinje za projekat sa kolegama iz Crne Gore. Putevi u Bosni i Hercegovini su među najlošijim u Europi. Puteve gradimo uglavnom kreditnim zaduženjem. Pored kamate na pozajmljeni novac plaćamo i takozvane penale jer se novac ne povlači na vrijeme. Šta su političari obećavali, a šta smo dobili u proteklih 20 godina, istraživala je naša reporterka Arijana Misimović. Bosna i Hercegovina izgradila je trećinu koridora 5C, pompezno prije 20 godina najavljivanog projekta. Tačnije, od 330 km autoputa do sada su izgrađena 102. Samo za rješavanje finansiranja i usvajanje odgovarajuće prostorno-planske dokumentacije bilo je potrebno 10 godina. U kontekstu, da kažem, održavanja postojećeg sistema puno i ne zaostajemo. S obzirom da imamo određene probleme oko adekvatnog, da kažem, ulaganja u razvoj, sa Slovenijom i Hrvatskom se još uvijek ne možemo ni porediti u odnosu na ostale zemlje, da kažem, tu smo negdje, ono što kažu, u ravni. Trenutno je u izgradnji 40 km autoputa na koridoru 5C, a investicija je vrijedna između 350 i 360 miliona maraka. U ovom momentu javno preduzeće Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine je osiguralo nove investicije vrijedne blizu 2 milijarde konvertibilnih maraka za novih 80 km autoceste. Sve je obezbeđeno u tom financijskom smislu, ostaje, znači, da vidimo kako tehnički to izvest na optimalan i najbrži način. Slično je i u Republici Srpskoj, koja raspolaže mrežom dugom 106 km, koja je do sada koštala više od 1,62 milijarde maraka. Ovog ljeta započela je izgradnja prvih kilometara na koridoru 5C na pravcu od Tovire do Kostajnice u dužini od 6 km. Ugovorena je izgradnja još 6 km od Doboja prema jugu i međuentitetskoj granici. Krajem prošle godine potpisan je koncesioni ugovor o izgradnji autoputa sa kineskim partnerima, a riječ je o 42 km dugoj saobraćajnici između Banja Luke i Prijedora. Studija podobnosti koju su proveli IPSA i Institut građevinarstva Hrvatske pokazala je da su dionice puteva u Bosni i Hercegovini društveno, ekonomski i financijski opravdane, te da donose značajne koristi u transportnim uslugama za korisnike i društvo.
Muslimansko dobrotvorno društvo Merhamet dopremilo je konvoj pomoći za migrante u kampu Vučjak. U 6 kombi vozila, kako je saopšteno iz te organizacije, stigla je pomoć koja se sastoji od hrane, vode, voća, sredstava za higijenu, deka i drugih potrepština. Brigu o potrebama migranata u ovom kampu jedino i cijelo vrijeme, gotovo 5 mjeseci, vode volonteri Crvenog križa Bihaća i Unsko-sanskog kantona. Zajedno sa njima Merhametov tim u javnoj kuhinji i Maretu Bihaću pripremio je ručak koji su oko podneva dijelili migrantima. Pripremili smo tradicionalno halvu povodom Mevluda, jel Božijeg poslanika, što mi Bošnjaci praktikujemo u našoj tradiciji. Zatim tu je pečenje za sve korisnike ovog kampa na Vučjaku. Pored toga naravno ide mlijeko, banane, jabuke, mandarine, da ima malo i tih vitamina, jel, hljeb, zatim higijenska sredstva, zatim odjeću i obuću za migrante, te gulaš koji smo skuhali prije nekih 2 sata u našoj kuhinji u Bihaću i evo pripremili taj jedan topli obrok koji će se transportovati u specijalnim posudama, odnosno manjerkama, za sve korisnike u kampu Vučjak. Od početka migrantske krize u Velikoj Kladuši Ljekari bez granica besplatno pružaju medicinsku pomoć migrantima. Njihov rad onemogućava lokalna vlast koja im šalje inspekciji i policiju prilikom obavljanja posla. Olakšavajuća okolnost je to što sada nesmetano obavljaju svoj posao. 3 dana sedmično, 4 sata na dan, Ljekari bez granica dolaze u Veliku Kladušu, gdje na parkingu tamošnjeg doma zdravlja pružaju zdravstvene usluge migrantima koji se nalaze na teritoriji Velike Kladuše. U Velikoj Kladuši naša klinika je nedavno počela sa radom. Tamo imamo otprilike oko 30 pacijenata, 3 puta sedmično. Imali smo poteškoće sa pružanjem medicinskih usluga, ali nadamo se da ćemo nastaviti sa radom uz isti broj pacijenata kao i prije, jer im je medicinska pomoć prijeko potrebna. Migranti koji se nalaze na ovom području su veoma nezadovoljni trenutnim stanjem i uslovima u kojima žive. Doktori, jako su nam potrebni, pogotovo jer nas na granici jako tuku. Evo možete vidjeti, treba nam pomoć. Imamo doktora, ali nemamo pomoći. Zapravo ništa nemamo. Nemamo ni hrane, ani mjesta za spavanje, posebno sada kada je kišno vrijeme. Prema riječima doktorice Semre Okanović, 2000 migranata nalaze se u gradu, a većini je potrebna zdravstvena zaštita. Mnogo ih dolaze sa različitim oboljenjima, od onih koja se lako liječe do onih čije liječenje može potrajati i godinama. A sad je to već hronični skabies, traumatske povrede, pošto je hladnije vrijeme, sad to ide upale respiratornog trakta, gastrointestinalne tegobe, proljevi, povrećanje, ušljivost. Na 6 slučajeva rezistentne tuberkuloze je potvrđeno, međutim samo jedan je izliječen. Šta to znači rezistentno? To znači da se ti ljudi trebaju liječiti bar 2 godine. Nedavni početak rada Ljekara bez granica u Velikoj Kladuši nije bio nimalo lak, ističe doktorica Okanović. Bukvalno smo ga isforsirali, mi iz doma zdravlja, odnosno naš menadžment na čelu sa direktorcom, jer nam je bilo neophodno da počnemo raditi. Iako su dobili inspekciju odmah na prvom radnom danu, optimistični su da će sa lokalnim vlastima pronaći zajedničko rješenje. Samim početkom rada odmah smo dobili inspekcije lokalne vlasti, međutim, eto, nadamo se u ponedjeljak da ćemo riješiti problem s lokalnom vlasti, jer ipak imaju malo sluha za nas, pokazuju. Jesu li lokalne vlasti u Velikoj Kladuši postale svjesne koliko je ozbiljan ovaj problem, saznat ćemo u ponedjeljak. Alim Dedić, BHT1, Velika Kladuša. U Mostaru je obilježena godišnjica rušenja Starog mosta, tačno u 10 sati 16 minuta, u vrijeme kada je 1993. godine luk Starog mosta obrušio se u Neretvu, Jasmin Kreso izveo je skok bez pljeska, a mostarski osnovci i srednjoškolci u Neretvu su bacili cvijeće. Rušenje remek dijela mostogradnje iz 16. vijeka Haško je tužilaštvo obuhvatilo optužnici protiv Herceg-Bosanske šestorke, koja je osuđena na ukupno 111 godina zatvora za udruženi zločinački pothvat, no ne i za rušenje Starog mosta. Pravomoćnom presudom on je proglašen legitimnim vojnim ciljem od ključnog značaja za armiju Republike BiH, odnosno djelovanje njenih jedinica na liniji fronta. Godinama građane obilježavaju godišnjicu rušenja, političari godišnjicu njegove obnove 2004. Ubrzo nakon ponovne izgradnje, Stari most u Mostaru uvršten je UNESCO-vu listu zaštićene kulturne baštine. Taj dan i prije na dan su non stop bila granatiranja, mi smo svaki taj pucanj, nama su se prevećali prazni stomaci, mi smo ono, kad je neko uzviknuo, eno, pao je, ono, mi smo svi plakali. Tako da smo se toliko, isto kao da je neko nam umro i nema više života i tako dalje. Ovo mi je
najteži iskok u životu. Ovidno i najdraži. Pomiješane su emocije. Kulturni centar Trebinje dobio je nagradu financijsko-poslovnog medija indikator.baza projekat Život na granici Bosne i Hercegovine i Crne Gore stare staze bezvremenog nasljeđa i tradicije za najbolji potez u turizmu u sezoni ljeto 2019. Projekat je rađen u okviru prekogranične saradnje, uz Trebinje učestvovali su Bileća, Nikšić i Plužine. Projekat je trajao 16 mjeseci, tokom kojih je promovisano kulturno nasljeđe ova četiri grada. Prema riječima koordinatora Miljana Vukovića, jedan od važnijih segmenata projekta bila je valorizacija kulturno-historijskog nasljeđa na 40 lokacija u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori. Upravo u tom smislu i jeste nagrada koju nam je dodijelio indikator, portal Indikator BA kao jedna od najuspješnijih turističkih inicijativa u Bosni i Hercegovini u protekloj godini. Naime, barke na Trebišnici koje smo kroz projekat i proizveli i stavili u funkciju i na jedan način građanima približili kulturno-istorijsko blago gledajući iz perspektive, dakle, Trebišnice i gledajući nešto što se po prvi put nudi građanima Trebinja. Za kraj informacije iz sporta, odigrane su prve četiri utakmice 16. kola BH Telekom Premijer Lige Bosne i Hercegovine. U derbi mečevima radnici iz Sarajeva su podijelili bodove, dok je željezničar savladao Slobodu. Pogledajmo sve rezultate. Radnik Sarajevo 1-1, Čelik Zvijezda 2-1, Zrinski Tuzla City 4-0. Sloboda Željezničar 0-4, Željezničar i Sarajevo predvode tabelu sa po 32 boda. Sutra igraju Mladost Borac i Široki Brijeg Velež uz prijenos u 16:30 na televiziji Bosne i Hercegovine. Gledali ste Dnevnik 3 televizije Bosne i Hercegovine, ponavljamo vijesti dana. Vučić, Zajev i Rama večeras u Ohridu o konkretizaciji inicijative o takozvanom malom Schengenu. Dvije osobe poginulo u slijetanju manje kamiona u Vrbas na cesti Krupa na Vrbasu Bočac. Policajci, agencija na državnom nivou više od 10 godina bez osiguranja u slučaju nesreće. Obilježena 30. godišnjica pada Berlinskog zida.